Prema riječima organizatora, turnir ima poseban značaj, jer se organizuje u čast jednom od najvećih sportista koje je imala opština Pale. Također ističu da su ponosni, jer već neprekidno 21 godinu organizuju ovaj turnir. Sa ponosom mogu da kažem da Rajkovi nasljednici na Strunjači i klub koji nosi njegovo ime 21 godinu bez prekida organizuju turnir u znak sjećanja na velikog prije svega čovjeka i sportistu kakav je bio Rajko Kušić. Ono što nas kao domaćina i organizatora posebno raduje je to da nam danas u goste dolaze njegovi saborci sa Strunjače, njegove generacijske kolege koji su danas tu sudije, treneri, dovode svoje klubove i uzmaju učešće. Ove godine je učešće uzelo 29 klubova sa 300 takmičara. Ovdje su takmičari sa područja kompletne Bosne i Hercegovine, znači Republika Srpska, Federacija, Crna Gora i Srbija. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević istakao je da će opština Pale uvijek pomagati klubove koji organizuju ovakve manifestacije. Prije svega jer kroz sport pomažu u socijalizaciji djece. Pa ja bih se prvo zahvalio judo klubu Rajko Kušić Pale, koji čuva uspomenu na Rajka Kušića, koji okuplja znatan dio naše omladine, koji ne samo da ih trenira judovo kao sportu, nego ih vaspitava i stanja solce i to je jako veliki uspjeh za sviju nas. Turnir se održava u tri kategorije, mlađi pioniri, stariji pioniri i kadeti. Djevojčice i dječaci zadovoljni i puni očekivanja. Nadam se da će osvojiti zlatnu medalju i da postanem treći put šampion zaredom ove godine. Rajko Kušić bio je vrhunski sportista koji je u septembru 1994. godine poginuo u saobraćajnoj nesreći u 39. godini. Turnir njemu čast organizuje se već 21 godinu, a organizator je obezbijedio diplome i medalje sa njegovim likom.